Stavovi PIK-a nisu ono što Bosnu i Hercegovinu vodi ka napretku, kaže premijer Željka Cvijanović. Posebno joj smeta što jedan strani diplomata, u ovom slučaju Valentin Inzko, komentariše sve što se dešava u zemlji. Daje savjete od toga kako se treba spremiti za sastanak, kakvu politiku treba voditi, kakve dokumente i deklaraciju usvojiti i kakve odluke da donose institucije. Sugestije koje idu od toga šta treba da rade pojedinci političari, ali šta rade političke partije, šta da rade institucije, to pokazuje koliko je država uzaludna. Ne mislim da je ovo formula uopšte za neko uspješno kretanje Bosne i Hercegovine ni na evropskom putu ni naprijed, a što se tiče kritika koje dolaze, mi smo imali priliku često da vidimo od strane visokog predstavnika da on djeluje kao portparol ili jednog od konstitutivnih naroda ili portparol jedne od politika, uglavnom je to bila bošnjačka politika. O činjenici da BiH ne ide u željenom pravcu i napretku, PIK treba da zahvali isključivo političkom Sarajevu koje koči sve procese i kada je u pitanju evropski put i stvaranje normalne, kreativne i zdrave atmosfere u okviru BiH, kaže Cvijanovićeva i dodaje da postaje smiješno što predstavnici OHR-a sebi konstantno produžuju mandat. Sve procese koje odradite na nivou recimo Republike Srpske i dođete do nivoa BiH, tamo bivaju blokirani. Prema tome njihova adresa je političko Sarajevo, institucije koje su neproduktivne, činjenica da tamo nema političke većine, da se ne zna da li postoji ili ne postoji neka koalicija, da su oni koalicija samo kad treba djelovati protiv Republike Srpske, a potom mislim naravno i na ove političke partije koje dolaze iz Republike Srpske, a gore su zajedno sa Bakirom i Izetbegovićem. Dakle, samo se u tom momentu oni ujedinjuju. Za premijerku Srpske licemjerno je ponašanje stranaca koji ni na koji način ne reaguju u slučajevima kada je zastoj u Sarajevu, dok su spremni na sve vrste kritika prema Republici Srpskoj ukoliko ne izvrši neku od svojih obaveza. Provlači nas kroz razno razne izvještaje, a kad je u pitanju dakle, neka pogreška ili zastoj koji se dešava na nivou Bosne i Hercegovine, onda oni svi sinhronizovano, uz izuzetak jednog ili dva, da kažem, diplomate, u suštini lažu, dakle, pretvaraju se da je situacija bolja, još nikada nisu markirali krivica ako je on neko iz političkog Sarajeva. Cvijanovićeva je istakla da Srpska cijeni stavove ambasadora Ruske federacije Petra Ivancova, dodajući da je Rusija najveći branilac Dejtonskog sporazuma i onoga što jeste slovo, a ne interpretacija ili duh Dejtona. Potrebno je, smatra premijerka, na drugi način se uhvatiti u koštac sa situacijom u BiH i bolje je prezentovati, što razumiju i stranci, ali kako je navela, vole da lažu i ne kažu ono što je tačno.